Evo, došli smo danas u Carsku lavru Visoke Dečane, odnosno jučer smo došli, tu smo večeras bili i sad planiramo da se uputimo prema Orahovcu povodom humanitarne akcije Nikši za djecu Orahovca 2019. Mi smo organizovali ove godine na tu temu. Prošle godine smo isto pravili za porodice koje su se vratile u Metohiju, isto humanitarnu akciju, koja je imala svoj finansijski dio i dio vezano za hranu i neki polovnu odjeću, medicinski neki materijal i tako. Prošle godine smo skupili 1100 eura koje smo donijeli ovdje u manastir, a te stvari koje smo skupili od ruke do ruke vezano za hranu i za robu, to smo poslali u manastir Devič jer nam je to jedina veza bila tada kako smo mogli da pošaljem. Ove godine tematski je rađeno za Orahovac. Imali smo, od 5. oktobra je trajala akcija, imali smo tri organizovane manje akcije. Tu je bio jedan humanitarni koncert, bilo jedno druženje sa ljudima iz Matice Srpske i bio jedan pikado turnir. Cjelokupni fond koji je skupljen je 3450 eura i mi ćemo to doniramo u gimnaziji u Orahovcu. Tako smo se dogovorili sa gospođom Oliverom Radić, s kojom nas je povezao brat Isaija, otac dečanski monah. U stvari mi to radimo u saradnji sa manastirom, jer smo sa njima dogovorili da to izgleda tako.